Ukrajinski ministar unutrašnjih poslova Igor Klimenko tvrdi da su graničari sprečili pokušaj ruske grupe da uđe na sever zemlje. Graničari su sinoć u Černigovskoj oblasti zaustavili pokušaj neprijateljske diverzansko-izviđačke grupe da pređu državnu granicu Ukrajine u naselju Semenivka, napisao je Klimenko na Telegramu. Kako prenosi Reuters, Klimenko je dodao da su u međuvremenu raspoređene rezervne snage Ukrajinske državne granične službe i vojske Ukrajine sa ciljem jačanja tog područja. Černigovska oblast se nalazi na severoistoku Ukrajine, a Kijev je u centralnom delu zemlje. Udaljenost između Kijeva i Černigovske oblasti zavisi od tačke lokacije u oblasti i Kijeva koji se pominje. Generalno, najkraći put između ova dva mesta iznosi oko 130 do 170 km, odnosno u zavisnosti od konkretnih maršruta.